Predsjednika Saveza udruženja učesnika omladinskih radnih akcija Srbije Vuka Žugića za Kragujevac vežu uspomene i prijateljstva koje je stekao na radnim akcijama. Jedna od njih je izlivanje lepenice 1976. godine kada je organizovana radna akcija sa ciljem da se uredi rečna obala. Ima tih divnih mogućnosti da mladima koji žele, a stvarno ih ima mnogo, ostave nekog divnog traga, da kažem, i to svojim dobrovoljnim radom u izgradnji nekih značajnih društvenih i državnih objekata, kao što smo i mi to ovde stariji koji smo prisutni također činili. Klub akcijaša i volontera Kragujevca već 4 godine uspešno sarađuje sa gradom. Klub pomaže lokalnim samoupravi u realizaciji društveno-odgovornih projekata koji su značajni za lokalnu zajednicu. Mi svake godine u budžetu predviđamo određene sredstva kojima finansijski podržavamo njihove projekte. Oni su se pokazali kao društveno odgovorna organizacija kada je bilo u pitanju sređivanje spomen parka Kragujevački oktobar, što je nama jako bitno. Ove godine obeležavamo 80 godina od Kragujevačke tragedije i svakako da će ovo udruženje imati svojih zadataka i na tom području. Takođe, sa druge strane, oni su jako puno dali i pomogli gradu kada je bilo suzbijanje pandemije izazvane virusom korona-19. Njihovi, da kažem, aktivisti su pomagali našim starim sugrađanima. Klub akcijaša i volontera Kragujevca je najavio da će u narednom periodu s podršku grada realizovati jedan projekat iz oblasti ekologije, a drugi iz oblasti omladinske politike. Mi kao klub akcijaša i volontera Kragujevac već imamo 2 odobrena projekta koje ćemo realizovati tokom septembra i tokom oktobra zajedno sa gradom Kragujevcem. Imamo priliku koristim da se zahvalim gradu Kragujevcu koji je od početka našeg osnivanja nas maksimalno podržava, pa čak i u ovom današnjoj aktivnosti gde je domaćin celog našeg saveza. Poseban akcenat stavljen je na uključivanje mladih koji su zainteresovani za učešće u akcijama koje su korisne za lokalnu zajednicu. Na radnom sastanku usvojena su i planska dokumenta za drugu polovinu ove i narednu godinu.